Dobar dan, drugari. Dobrodošli na moj kanal, poštovanje, kako se, što radite, nadam se da ste dobro. Nešto novo na mom kanalu, kombinacije zamke otvaranju i šahovske minijature. Sada ću vam pokažem kako možete da pobedite u 13 poteza sa crnim figurama u sicilijanskoj odbrani. E4, C5, skakač F3, E6, D4, CD, skakač D4, skakač F6, skakač C3, skakač C6, F4. Lovac B4, E5, lovac C3, BC, skakač E4, lovac B2, dama H4, kralj E2, dama F2, kralj D3, dama F4, dama F3, skakač E5, kralj E2 i dama D2, mat. Good game, sir, pozdrav.